Iako se grejna sezona zvanično završava 15. aprila, ako se budu ukazala potreba, gradska toplana će produžiti grejanje za oko 9000 korisnika. Grejna sezona će verovatno se malo dužiti, grejat ćemo ceo april, a najverovatnije, mislim sigurno, grejat ćemo i Uskrs, 1. maj. Naravno, sve u zavisnosti od spoljne temperature, ali u svakom slučaju službe i smene bit će u pripravnosti ako bude bilo potrebe da grejemo dokle god je to potrebno. Zbog blage zime došlo je i do značajne uštede energenata, što znači da se sa sljedećom grejnom sezonom može krenuti sa manjom nabavkom istih. Kada se završi grejna sezona, sumirat ćemo sve utiske i što se tiče energenata i svega ostaloga, i onda ćemo iskalkulisati kako bi dobili neku računicu koja će nam obezbediti da neometano krenemo u sljedeću sezonu. U toku je prikupljanje ponuda dobavljača energenata i po završetku sezone najkvalitetniji ponuđači dobit će ugovore, ističe direktor Gvozdenović i dodaje da se trenutno na stanju nalazi oko 16.000 tona uglja i 100 tona mazuta. Krajem februara u toplani je postavljen centralni deo drugog remontovanog kotla na ugalj, takozvani Eko Bubanj. Iako je bilo najavljeno da će ovaj kotao biti pušten u rad najkasnije do 20. marta, radovi malo kasne, a kao razlog tome direktor ovog preduzeća navodi. Radovi su pri kraju, kasnili su, izvođači radova su kasnili nekih 5 do 6 dana zbog kašnjenja u isporuci robe za šamotiranje. Radi se završna faza kotlova. Kotao se trenutno ispituje na hidraulički pritisak, šamoterski radovi se završavaju, do petka će ti radovi biti gotovi, a da li će probe biti generalne za tokom vikenda ili početkom nedelje, to ćemo odlučiti sa izvođačem radova. Gradska toplana je poslovnu 2020. godinu završila sa gubitkom od 130 miliona dinara, a na to su uticale neplanirane investicije kao i produžetak grejne sezone, kaže direktor Gvozdenović i naglašava da će se efekat povećanja cena grejanja tek osetiti jer je cilj da godinu završe sa pozitivnim saldom.